Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmid din. Uz Allahu dželle vale dozvolu nastavljamo se družiti sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alayhi wa sallam koje je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u svome sahihu. Konkretno družimo se s hadisima iz knjige iz poglavlja o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet. Družimo se sa hadisima koje Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u knjigu nazvanu El-i'tisamu bil kitabi wa sunne. Dakle, knjiga o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet, odnosno knjiga koja u sebi sadrži hadise koji nas postiču i pojašnjavaju kako, na koji način čvrsto se držati kitaba i sunneta. Mi smo Allahom dželle vale dozvolom došli do 8. poglavlja, kojeg je Imam Buhari rahimahullahu ta'ala naslovio babu makane nebiju sallallahu alaihi wa sallam يُسْأَلُ مِمَّا لَمْ يُنْزِلْ عَلَيْهِ الْوَحْيُ فَيَقُولُ لَا أَدْرِي أَوْ لَمْ يُجِبْ حَتَّى يُنْزَلَ عَلَيْهِ الْوَحْيُ وَلَمْ يَقُلْ بِرَيِّنْ وَلَا بِقِيَاسِ. Dakle, poglavlje koje govori o tome da vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam kada bi bio upitan o nekom pitanju o kojem objava nije govorila, o kojem objava ništa do tada, dakle, nije objavila Allah subhanahu wa ta'ala, da bi govorio vjerovjesnik alejhi selam la edri, ne znam, ako bi bio upitan o nekom vjerskom pitanju o kojem objava već nije govorila, on bi odgovarao la edri, ne znam, au lam yujib hatta yunzal alayhi alwahyu, ili ne bi ništa govorio, već bi šutio sve dok ne bi mu se objavila objava, sve dok mu se ne bi objavila objava i ne bi govorio po reju, svome vlastitom samostalnom mišljenju, niti analogiji. Dakle, ovo je 8. poglavlje, Imam Buhari ga je na ovakav način otprilike naslovio. Dakle, poglavlje koje u sebi sadrži hadise, a koji govore da vjerovjesnik alejhi salatu vesselam kada bi bio upitan neko pitanje o kojem već objava nije govorila, on bi na to pitanje kako odgovorio bi, ne znam, ili ne bi ništa odgovarao dok objava ne bi došla sa odgovorom na to pitanje. Dok Allah subhanahu wa ta'ala, on ne bi odgovorio na to pitanje i vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam ne bi govorio po svom mišljenju. Niti, dakle, po pretjeranoj analogiji, neosnovanoj analogiji. Zašto Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovo poglavlje u knjizi o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet? I zašto... Evo ljepota. Ako nemaš. Koja je veza, dakle, ovog poglavlja sa knjigom o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet i ovog poglavlja sa prethodnim poglavljem kojeg je autor naslovio šta se to spominje o pokuđenosti sobstvenog mišljenja i pretjerane analogije. Dakle, jasna je veza. Zašto Imam Buhari došao sa ovim poglavljem koje pojašnjava da poslanik sallallahu alaihi wasallam nije govorio po svom nahođenju. Niti se natjeravao, prisiljavao da kaže odgovor na neko pitanje, a nije ga znao. Jer prije ovog poglavlja došlo je poglavlje koje u sebi sadrži hadise koji govore o pokuđenosti sobstvenog mišljenja. Dakle, da čovjek gradi svoje mišljenje bez dokaza, niti iz kitaba, niti iz sunneta. Ako je to pokuđeno, jeste pokuđeno, onda pokuđeno je svima. Pa da neko ne bi odbio i rekao vi pretjerujete, što ja ne mogu da imam svoje sobstveno mišljenje, Allah mi je dao razum, zašto me je odlikovao nad ostalim stvorenjima, dao mi je razum da ja razmišljam, tamam, dao ti je razum da razmišljaš u dunjaličkim pitanjima, ali po pitanju vjere ne. Šta je dokaz? Najbolji dokaz je poslanik Muhammed alejhiselam, on nije govorio. On nije govorio. Ako on nije govorio, a on je definitivno, i svi se slažemo, osoba najboljeg razumijevanja, najboljeg razmišljanja, njegovo mišljenje zasigurno, koje god se analizira,
gdje su mu se ashabi ponekad čak i u dunjalučkim nekim pitanjima htjeli da suprostave, iznosili druga mišljenja, historičari, pogotovo dakle u bitkama kad se to dešavalo, kad je poslanik alejhiselam predlagao jedno, oni predlagali drugo, poput Uhuda i slično, borbe u Medini ili izlaska na Uhud, kad se analizira, čak dakle i takva njegova mišljenja definitivno bila su daleko, daleko bolja od drugih. A pogotovo u pitanju vjere. U pitanju vjere. Dakle, ako on nije iznosio, a bio je takav kakav je bio, nije iznosio od sebe i govorio, davao odgovore na pitanja o kojima Kur'an nije govorio, kojima Allah nije govorio. Dakle, on nije išao ispred Allaha, zar to doliko je nekome od bio ko bio, mimo njega, ispod njega Allahov poslanika, alihi salosam, da se uzdigne i da govori što, što fali, mogu ja reći od sebe. Poslanik, alihi salosam, nije govorio, onda dakle on je predvodnik imama, predvodnik mutakija, bogobojasnih, iskrenih sljedbenika. Ko želi da bude njegov sljedbenik, ovo je njegov put. Budeš upitan neko pitanje, ne znaš sigurno odgovor na njega, iz kitaba ili sunneta, ili ne znaš, možda si zaboravio dokaz, čovjek ne može uvijek da se sjeti dokaza kuranskog ajeta ili hadisa, ali znaš, čuo si, učio si, naučio si, znaš otprilike odgovor, ne znaš dokaz za to, ne može se sjetiti, odgovori. Ali dakle, znaš da ne znaš. Ili sumnjaš. Desila se neka slična situacija, ali nisi siguran. Stani. Stani. Kao što nam je poznato, brojni kuranski ajeti, Allah u njima spominje opasnost govora o Allahove vjeri bez znanja. Opasnost govora o Allahove vjeri bez znanja. I u kuranskim ajetima podcrtava, jasno napominje da onaj koji podstiče da se govori o Allahove vjeri bez znanja jeste šeitan. Pa kad god poželiš da nešto kažeš, a znaš da ne znaš, ili nisi siguran, znaj da te šeitan podstiče na to, stoji pored tebe. Zašto se od selefa, od onih koji su daleko, daleko bili ispred nas, zato su bili selef, zato je Allah dao da žive u tom vremenu, a mi ovakvi kakvi jesmo, dao nam je da živimo u ovom vremenu. Ha? Zašto su oni malo pričali, ali su puno radili? Zašto u njihovom takvom malobrojnom govoru, malo riječi govorili, daleko više je bilo bereketa nego kod nas? Ono što su govorili, govorili si sigurno. Allah rekao, rekao poslanik, završeno, prihvati, ja ti fino nudim hediju iz Allahove knjige i sunneta poslanika, ali ih sal sam izvoli. Nećeš, traži, na drugom mjestu. Ha. Pa dakle, poslanik, ali ih sal sam bio takav i njegovi sedbenici treba da budu takvi. Nije od sebe ništa govorio poslanik alejhi selam, niti je pokušavao pretjerano na osnovu ovoga ili onoga tamo vamo da dođe do odgovora. Nije znao, nije znao. Kaže, ne znam, ne znam. Ili šuti. Ili šuti. I u ovom poglavlju Imam Buhari je spomenuo tri teksta. Zašto je spomenuo ovo poglavlje u knjizi o kitabu i sunnetu? Jer upravo na ovakav način čovjek se drži kitaba i sunneta. Allah rekao o tom, dao odgovor, nije. Ko sam ja da govori? Poslanik alejhi selam u tome nije ništa rekao, nije. Ko sam ja da o tome govorim? Dok ukoliko čovjek se upusti, pa on bude govorio, mašallah, tebarekallah, on sa svojom inteligencijom i kuom ovim milionima, on pokuša da dadne odgovor na to, a nije objava ga pretekla, nije objava o tome govorila, niti poslanik alejhi selam, to potrebno da mi znamo, oni nisu znali, ha? Neka zna da time samo slabi, naprotiv, narušava svoje pridržavanje za kitab i sunnet, narušava Allahovu vjeru, definitivno. I to je ono što polako čovjeka odvodi sa pravoga puta. Davanje prednosti razumu nad objavom. Davanje prednosti razumu nad objavom je ono što je ljude odvelo s pravog puta. Kako su naši prethodnici, poput imama Sufjana Teurija i drugi, govorili, stani tamo gdje su stali oni prije tebe. Reci ono što su oni govorili, sustegni se od onoga od čega su oni sustegli. Znaj da ti je dovoljno ono što je njima bilo dovoljno. Allah je za njih, ovo govore tabiini o ashabima, za koje Allah u kitabu na nekoliko mjesta rekao da je zadovoljan njima. Allah zadovoljan njima, šta ti hoćeš? Hoćeš da bude Allah zadovoljan s tobom? Tamam, to je put. Govori što su govorili, stani gdje su oni stali, radi što su radili, što nisu radili, ostavi se ti. S njima je Allah zadovoljan, nije nikome dao Allah potvrdu da je zadovoljan s nama. Pa se držimo onoga čega su se oni držali. Imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, kako rekao u ovom poglavlju, spomenuje tri teksta, tri dokaza. Spomenuo je kuranski ajet, spomenuo je predanje od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala i spomenuo je jedan hadis Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam. Pa kaže, nakon što je naslovio poglavlje, kako ste čuli, kaže Imam Buhari od sebe, kaže, tako je postupao
Poslanik alejhi selam je tako postupao. Kako? Šutio bi ako ne bi znao. Ili bi rekao ne znam. Ili bi rekao ne znam. Kaže Imam Buhari, tako je postupao. To je bio njegov pravac zbog riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Koji riječi, koji je to kur'anski ajet spomenuo Imam Buhari ovdje? To su riječi Allaha subhanahu wa ta'ala iz sure An-Nisa, 105. ajeta, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Imam Buhari ovdje samo naveo dio, bima erake Allah. Bima erake Allah. Ono što ti je Allah objavio. Ono što ti je Allah objavio. Samo tako Imam Buhari je spomenuo dio. Dok dakle ajet u cijelosti. I Imam Buhari je spomenuo tako radi jeli, bržeg i slično da se ide. Dok ajet u cijelosti da bi se bolje, potpunije dakle spoznao ajet da ga čujemo u cijelosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna anzalna ilayka al-kitabe bil haq. Inna anzalna ilayka al-kitabe bil haqi li tahkume bejne nasi bima arake Allah. Ovdje je ovaj dio što je spomenuo Imam Buhari. Bima arake Allah. Vala te kul lil kha'inine hasima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo tebi spustili knjigu sa istinom. Inna enzelna ilajke l'kitabe bil haq. Mi smo tebi spustili knjigu sa istinom. Li tahkume bejne nas. Da po toj knjizi sudiš među ljudima. Kako? Bima arake Allah, onako kako ti Allah objavio. Pa je poslanik alejhi selam tako postupao. Kada bi bio pitan od strane ljudi, neko pitanje, ili trebao da presudi među njima, sudio bi, govorio ljudima, podučavao ljude, onako kako je njega podučio Allah u knjizi koju je spustio. Mi smo tebi objavili knjigu, spustili knjigu sa istinom. Kako se kaže, ovdje postoje dva značenja sa istinom. Šta znači sa istinom? Dakle, mi smo ti doista spustili knjigu. Istina je da ti Allah objavio knjigu. I drugo značenje, mi smo ti spustili knjigu u kojoj je sušta istina. Sve što je spomenuto u njoj od vijesti, vijesti su istinite. Sve naredbe, sve zabrane, sve preporuke, svi savjeti, sve to istina, puno mudrosti. Jeli, i puno pravednosti. Dakle, da po tome sudiš ljudima, ne po svome mišljenju, ne po svojoj nekakvoj analogiji, ne po željama ovih ili onih, bima arake Allah, onako kako ti je Allah objavio, kako ti je Allah spustio, kako je Allah htio da sudiš. I nemoj da budeš prevarantima, varalicama, jeli, branilace, nemoj njih da braniš. Pa dakle, jasno je potpuno zašto Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, spomenuo ovaj kur'anski ajet, 105. ajet sure An-Nisa, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala naređuje poslaniku, alihi salam, da presuđuje među ljudima, da govori ljudima, da podučava ljude onako kako je njega Allah podučio u knjizi. Jasna je veza tog kur'anskog ajeta sa poglavljem da poslanik alejhi selam ništa od sebe ne bi govorio, već bi čekao objavu da ona prva progovori, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala da mu objavi odgovor na to pitanje, ili bi govorio ne znam. Zaboravio sam da kažem, nigdje u hadisu, vjerodostojnom hadisu ne navode se ove riječi ne znam. Nećete naći, dakle 100% vjerodostojan hadis, učio vjerodostojnost, nema sumnje, da je poslanik alejhi selam rekao ne znam. Ono najvjerodostojnije što se bilježi jeste hadis Džibrila, u kojem kada je bio upitan poslanik sallallahu alejhi selam o tačnom nastupu sudnjeg dana, rekao je upitani ništa više ne zna o tome od onoga koji pita. To je dakle najvjerodostojnije što se prenosi od njega, da bi govorio upitani ništa više ne zna. Postoji nekoliko, tri hadisa u kojima se spominju ove riječi ne znam. Ne znam, međutim, dakle, oko tih hadisa, zabilježenih kod imama Bejhekija, Hakima i drugih, ima malo govora. Uglavnom, šutio bi. Jer hadisi koji govore o njegovoj šutnji i čekanju da dođe objava, ne mogu se popraviti. Dakle, suština šta je? Da poslanik alejhi selam nije govorio od sebe. Kao što nam je poznato, Allah opisuje to njegovo stanje u Kur'anu i na takav način obraćajući se njemu, obraća se nama, i na takav način pojašnjava
koliko je pogubno govoriti o vjeri bez znanja. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدِنَا مُحَاجِزِينَ. Da je on onama kakve neistine govorio. A govori se, istina je ono što je došlo u kitabu i sunnetu. Ono što nije, može biti, može ne biti. Da je on onama kakve neistine iznosio, mi bismo ga ščepali desnicom i žilu kucavicu bi mu otrgnuli i nikoga od vas ne bi mogao toga sačuvati. Nikoga ne bi mogao zaštititi. Ako bi to Allah subhanahu wa ta'ala uradio s poslanikom, alejhiselam, da je on govorio, pored Allaha, onda kako se smije upuštati drugi, mimo njega? Pitanje je tvoje menzile, tvoj položaj, kakvo je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znamo kakav je bio položaj Allahovog poslanika, alejhiselam. Međutim, njemu zabranjeno. Objava, objava. Ona se čeka, da ona presudi. Pa dakle, jasna nam je veza zašto imam Buhari spomenuo ovaj hadis, u stvari ovaj kur'anski ajet u poglavlju. Zatim, nakon toga spomenuo je, dakle, iz ovoga kur'anskog ajeta mogu se izvući brojne poruke za nas. Dakle, ona glavna poruka jeste da je obaveza ljudima suditi, obaveza je ljude podučavati i obaveza je ljudima učiti, dakle, po onome što je Allah objavio, nekako se to sviđa ljudima, kako ljudi misle da treba u ovom vremenu, u onom vremenu, u ovoj situaciji, u onoj situaciji. Vidimo, dakle, da onaj koji ne zna mora da šuti. Ako je šutio poslanik alejhi salatu vesselam, onda, dakle, svi smo mi potrebni toga da šutimo. I, dakle, ostale poruke koji su vezane za ovaj kur'anski ajet, Allah subhanahu wa ta'ala kod govora o ovom propisu veliča sebe pa kaže inna, mi smo tebi spustili i onako kako smo ti mi objavili i slično. Dakle, sve to govori o ozbiljnosti ove situacije da čovjek ne bi smio sam da se upušta. Zatim, predanje koje je Imam Buhari spomenuo jesu riječi Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala poznatog ashaba, Allahovog poslanika, alejhiselam, pa kaže, i taj događaj je prethodio, vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, je bio upitan o duši, ali je šutio sve dok nije objavljen ajet o duši. Bio je poslanik, alejhiselam, upitan o duši, pa je šutio. Šta je to duša? Od čega je duša sačinjena? Kako izgleda duša? Šta je njena suština? Poslanik alejhi salatu je šutio, nije znao. Ako je on šutio, kao što je rekao u ovom hadisu Džibrila, kada je bio upitan o gajbu, o kojem zna i ima znanje samo Allah subhanahu wa ta'ala, pa je rekao upitan i ništa više ne zna od onoga koji pita. Bio je upitan o gajbu, bio je upitan o duši koju Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i koji jedini on ima znanje o njoj, šutio je, nije govorio. Već je čekao da dođe objava, da se objavi od Allaha subhanahu wa ta'ala odgovor na to pitanje. Pa je objavljen 85. ajet sure El-Isra u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّحِ. I oni tebe pitaju o duši. Šta je duša? Kakva je duša? Od čega je stvorena? قُلِ الرُّحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Reci, pitanje o duši zna samo moj gospodar. Ta stvar je njegova. To se njemu prepušta. O tome se ne govori, a vama nije dato osim malo znanja. Vama nije dato osim malo znanja, ono što vam je znanje dato, njemu se posvete, a ovo, dakle, nije potrebno da znate. Pa jasno ovdje kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, nije govorio, nije davao odgovor, sve dok nije objavljen, a eto duši. I kada pogledate malo u biografije učenih ljudi, naročito muhaddisa, koji stanu, pa nisu sigurni da li se u hadisu kaže poslanik ili vjerovjesnik, pa stanu, kaže sutra ćemo vidjeti doći sa tim citatom. Koji budu upitani neko pitanje za koje vjerujem, onaj, mi bismo istrčali i rekli tako je odgovor. Stanu. Koliko puta na predavanjima kod šeha Šenkitija u mesdžidu Allahovog poslanika alejhi selam bude upitan neko pitanje, kaže stalno komisija za fetve. Šalji pitanje stalnoj komisiji za fetva. Vjerujem da bi svaki od nas ustao i rekao, pa ja ću odgovoriti. Ne mogu, daš džaba, kontaktiramo, jasno. Edna šek, najmanji vid sumnje. Nije siguran, kaže, ne znam. Vidjet ću kasnije, dok istražim, dok provjerim, je li slično.
Pa poslanik alejhiselam je bio takav, takvi trebamo biti svi mi. Nije govorio sve dok ne bi došla objava, dok potpuno ne bi bio siguran. I hadis kojeg je autor, a imam Buhari rahimahullahu ta'ala, spomenuo u ovom poglavlju o šutnji Allahovog poslanika alihi salusam i negovorenju od sebe, davanju odgovora, jeste hadis Džabira ibn Abdullah radijallahu anhuma, koji kaže: razbolio sam se, bio sam bolestan, pa je Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam došao da me obiđe i s njim je bio i Ebu Bekr. Ovo ukazuje na prisnu vezu Allahovog poslanika alejhi selam i Ebu Bekra. Vazda, stalno su bili zajedno. I vidimo dakle iz ovog detalja da je poslanik alejhi selam obilazio svoje ashabe, pa dakle imami, vođe, gradonačelnici, uglavnom ko ima ovlasti na nekima treba da upoznaje stanje, da poznaje stanje svojih ljudi. Imami u džamijama da obilaze svoje džematlije, ne znam, predsjednici udruženja svoje i slično. Poslanik alejhiselam, iako je imao toliko obaveza, nalazio bi vremena da obilazi svoje ashabe, pogotovo dakle bolesne. Obilazio bi onako ih, a naročito bolesne. I vidimo dakle da je propisano da je lijepo obići bolesnika. I vidjet ćemo sada, kaže Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma, došao je sa Ebu Bekrom da me obiđe i došli su pješice i kad su došli, ja sam bio u nesvijesti. Kod nas često kažemo: što ćemo mu ići u onoj bolnici, ono kom je? Onu komi ne zna za me da sam, pa je li to bitno da on zna da si ti došao u njemu posjetu? Jeste, dakle, drago bude insanu, ali mi idemo da vidimo kakvo je doista stanje, da možemo prenijeti i drugima, da možemo biti iskreniji u svojoj dovi za njega, da možemo više puta proučiti dovu kad vidimo kakav je njegov hal. I pogotovo, dakle, zbog onih drugih nagrada koje se spominju u hadisu, ko odlazi u posjetu bolesniku, odlazi i vraća se, jeli, kako se spominje. Pa kaže: došli su mi, a ja sam bio u nesvijesti. Pa se Allahov poslanik alejhi selam abdestio i polio me tom vodom od abdesta. Abdestio se i polio, dakle, to je njemu kasnije prenešeno, i polio me tom vodom, jeli, od abdesta, pa sam se ja osvijestio, došao sam sebi, došla mi je svijest, povratila se i upitao sam ga. Pitao, šta ga je upitao? Imam gdje žene i djeci. Pa kaže: Allahov poslaniče, šta da uradim sa svojim metkom? Dakle, sad sam se osvijestio, možda ubrzo se ne osvijestim, ne dođem sebi. Možda melek smrti dođe. Imam ja brigu, ostalo iza mene i metka. Šta da ja radim sa svojim metkom? Kako da ga podijelim? Kako da postupim s njim? Pa kaže: ali mi on nije ništa odgovorio sve dok nije objavljen ajet o nasljedstvu. Nije mi ništa odgovarao nakon što sam ga pitao kako da postupim sa svojim imetkom, šta da uradim s njim, kako da ga podijelim sve dok nije objavljen ajet o nasljedstvu. Dokaz, poslanik alejhi selam nije govorio od sebe. Čekao je da dođe objava. Vjerovatno prije toga nije dakle bio objavljen taj ajet o nasljeđivanju muške i ženske djece ili, dakle, drugi kuranski ajet koji govori o nasljedstvu. Dakle, jasno se iz ovoga hadisa zaključuje da nema govora o onome na ona pitanja na koja zasigurno ne znam odgovor. Ako poslanik alejhi selam je čekao da ga učeniji obavijesti, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala da objavi, onda, dakle, mi ne znamo, pitajmo učenijeg pa prenesimo onome koji pita. Ili malo se vratimo pa preispitajmo to pitanje i onda obavijestimo ga. Nemojmo istrčavati, odgovarati: ha, poslije je teško, jel tako, reći: ja sam pogriješio, izvinite ljudi. Viš, pogotovo kad ljudi počnu to da praktikuju, ako neki konkretan propis pretoči se odmah u praksu, treba to sad sve, i onda šeitan dođe: ma hajde te, pusti, neka. Teško se vratiti. Zato, dakle, treba čovjek da bude skroman. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje svome poslaniku, alejhi selam, da kaže: وَمَنَ مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. Ja nisam od onih koji se prenemašu. Znam. Ne znam. Ne znam, obavijestit će nas Allah. Doće, objava. Nema potrebe da se prenemažemo. I nije toliko teška vjera da ti moraš sve da praktikuješ. I da moraš na svako pitanje da daš odgovor. Polako, čekaj. Ima vremena. Da nauči prioritete, radi prioritete, polako. Složit će se jednom po jednom. Zatim je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala došao sa hadisom sa poglavljem Babu ta'limi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ummatahu min ar-rijali wan-nisa mimma 'allamahu Allah.
وَلَيْسَ بِرَئِنْ وَلَا تَمْثِينِنْ. Poglavlje koje govori o podučavanju vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam svojih sljedbenika, svoga naroda, svoga ummeta, svojih sljedbenika, muškaraca i žena, onome čemu ga je podučio Allah, a ne svome mišljenju i svojoj analogiji. Pa je jasna nam opet veza zašto Imam Buhari došao sa ovim poglavljem nakon prethodnog poglavlja. Poslanik alejhi selam od sebe ništa nije govorio, prethodno poglavlje govori o tome. Nije od sebe ništa govorio, kada je bio upitan, nije govorio. Zatim, isto tako, nije podučavao svome mišljenju, ljudi radite ovako ili onako, a Allah o tome nije govorio. Podučavao ih je čemu? Kur'anu i sunnetu. Podučavao ih je objavi. Nije ih podučavao svome mišljenju. Dobro, ako nije on podučavao svome mišljenju, onda treba neko da dođe sada i kaže trebate raditi ovako, trebate raditi onako, tamam. Zato ima dokaz, radimo. Nema dokaza, uz dužno poštovanje, poštujem te, vrednujem te, cijenim te, dosadašnji rad i ostalo, tvoj ahlak i ostalo, ali istina je preča. Istina je preča. Pa dakle, mi slijedimo dokaz i pogotovo dakle kako su taj dokaz razumijevale prve generacije. Dakle, svako mišljenje koje nema potpore u Kur'anu i sunnetu je mišljenje. Mišljenje nije istina. Pa dakle, ovako je naslovio. Poglavlje koje govori o tome da je vjerovjesnik alejhi selam podučavao svoje sljedbenike, svoj ummet, muškarce i žene, da ih je podučavao onome čemu je njega podučio Allah, a ne mišljenju i analogiji. Pa je dakle jasno zašto Imam Buhari došao sa ovim poglavljem nakon prethodnog. I jasno je zašto je došao u knjizi o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Želi da poruči, ako je poslanik alejhi selam podučavao svoje ashabe i svoje ashabike, drugove i žene koje su živjele u njegovo vrijeme, onome čemu je njega podučio Allah. I na takav način su oni bili čvrsti u svojoj vjeri. Hoćete da budete čvrsti u svojoj vjeri, onda se i vi trebate podučavati onome čemu je svoga poslanika Allah podučio. Nema druge. Nemoguće je da budeš čvrst u vjeri, a da svoju vjeru gradiš na ovome ili na onome, daleko od Kur'ana i sunneta. Nemoguće. I to je put, sjetite se, kako kaže Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala, Allah je zatvorio sve puteve koji vode do njegovog zadovoljstva, osim puta Muhammeda alejhiselam. Nemoguće je doći na bilo koji drugi način, bilo kojim drugim putem do Allaha i njegovog zadovoljstva, osim puta na kojem je bio poslanik Muhammed alejhiselam. U ovom poglavlju Imam Buhari je spomenuo samo jedan hadis. Samo jedan hadis, ali hadis doista je obiluje porukama. Pa ćemo uzeti njega, iako sam mislio još. Uzet ćemo samo njega. Dakle, prenosi se od Ebu Sejida el-Hudrija radijallahu talan da je kazivao. Rekao je, jedna je žena došla Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekla, Allahov poslaniće, odoše muškarci ispred nas. Sa svojim znanjem, sa svojim ibadetom i slično. Zato što se ti njima više obraćaš, više sjediš njima, više njih podučavaš. U njihovom si društvu više. Pa kaže, odvoji zato jedan dan i za nas. Kaže žena, poslaniku alejhiselatu vesselam, odvoji jedan dan i za nas. Pa i nas da podučiš onome čemu je tebe Allah podučio. Pa je vjerovjesnik alejhiselatu vesselam rekao, sakupite se toga i toga dana na tom i tom mjestu. Sakupite se toga i toga dana na tom i tom mjestu. Pa kada su se žene sakupile, došao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i podučavao ih onome čemu je njega podučio Allah. Onako kako ima Buhari naslovio poglavlje. Poslanik alejhiselatu vesselam podučavao je muškarce i žene onome čemu je njega podučio Allah. A nije govorio po svom nahođenju i svom mišljenju. Pa je podučavao žene tog dana onome čemu je njega podučio Allah. Između ostalog rekao je, koja god od vas doživi da joj umre troje djece, to će joj biti zaštita od vatre. Ovo je dokaz.
Ovo je također dokaz spominjanja ovog hadisa u spomenutom poglavlju. Zašto? Nemoguće, makar bio i poslanik, da zna šta Allah daje od nagrade za neko djelo. Kaže, koja god žena od vas izgubi troje djece, umre joj troje djece, to će joj biti zaštita od vatre. To je gajb. O tome samo Allah ima znanje. Njega je Allah podučio tome da koja žena izgubi troje djece, umre joj troje djece, pa se ona strpi, osabori na tome, to troje djece će joj sutra biti zaštita od vatre. Sačuvat će džehennemske vatre. Naravno, ako bude vjernica imala grijeha, neće, dakle, grijesi ih doticati, imala grijeha manjih od nevjerstva, od širka, jel, svakako. Bude vjernica, neće je doticati džehennemska vatra, ta djeca će joj biti pregrada. Pa je ustala žena i upitala Allahov poslanika, a dvoje? Ako umre dvoje, pa žena osabori, strpi se, bude, dakle, strpljiva na toj Allahove odredbi, pa je to pitanje ponovila nekoliko puta, vjerovjesnik alejhi selam je slušao. Ponovila je Allahov poslanice dvoje, Allahov poslanice a dvoje, poslanik alejhi selam je čekao. Pa je nakon toga rekao i dvoje. Čekao. Da, bude obaviješten. Može li umjesto troje dvoje? Dakle, jasno, spominje se ovdje, poslanik alejhi selam je podučavao svoje ashabe. Kaže ova žena, kaže Hafiz ibn Hajar u svome komentaru, nisam naišao na ime ove žene. Da je neko spominjao, izuzev pojedinih komentatora, spominje Kermanija. Iako sam se ja vraćao na Kermanija, nisam našao. Kaže, spominje Kermani u svome dijelu Al-Kawakibu Dirar, na, dakle, Buharin Sahih, da joj je bilo ime Esma bint Jezid ibn Seken. Dakle, ova žena da je došla i rekla Allahov poslaniče, odoše muškarci ispred nas, hoćemo i mi. Pa se vidi, dakle, iz ovoga da i žene imaju pravo na vjeru, da uče vjeru. Zašto? Sutra je za žene džennet i džehennem. Svaka i žena, kao i muškarac, žele da uđe u džennet. Žele da zadobiju Allahovo zadovoljstvo, a ne može tek tako, ja hoću. Već se mora, dakle, učiti vjera i praktikovati vjera. Pa žene imaju pravo koliko i muškarci u ovom pitanju. Žene imaju pravo koliko i muškarci u ovom pitanju. I vidimo, dakle, da se Allahov poslanik alejhi selam odazvao njihovom zahtjevu i rekao, sakupite se toga i toga dana na tom i tom mjestu. I ove njegove riječi su odgovor onima koji kažu, da je novotarija imati svakog ponedjeljka ders, svakog četvrtka ders ili slično. Poslanik alejhi selam kaže, toga i toga dana na tom i tom mjestu sakupite se, pa ću vam doći i govoriti. I vidimo, dakle, iz ovog svog događaja, cijelog ovog hadisa se može zaključiti da žene se nisu miješale sa muškarcima. Kaže, muškarci sjede s tobom više, odvoji vremena za nas, posebno za nas. Nisu dolazila, nije prije bilo ovako razglasa pa da mogu da se čuje do njih, jeli, obraćanje i slično, pa bi se sakupljale odvojeno od muškaraca, ne bi se miješale sa muškarcima. I to je poruka, dakle, i to vrijedi i za današnje vrijeme, na jednom mjestu ne bi trebalo da se miješaju muškarci i žene. Uglavnom, dakle, hadis je jasan dokaz da učena osoba treba druge da podučava tekstovima i dokazima od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ne da ih podučava svome mišljenju, analogiji, jeli slično. Opet se vraćamo, poslanik alejhi salatu sam je bio najinteligentniji, najpronicljiviji, zasigurno njegovo mišljenje uvijek bilo najispravnije, ali nije ih podučavao svome mišljenju, već onome čemu je njega podučio Allah subhanahu wa ta'ala. Kako rekao, od ženinog prava je da joj se omogući da uči vjeru, i tamo stoji, kada se vratimo, je li tako, na prava žene kod muža. Kažu, braća, gdje nam ono drugo, daj nam prava muža kod žene, da preskočimo ovo. Tamo se spominje pravo žene kod muža u braku. Koja su prava žene kod svoga muža, odnosno koje su obaveze muža prema ženi u braku? Na prvom mjestu stoji da joj poduči vjeri. Ili da joj omogući učenje vjeri. Stoji da je uči vjeri. Ako ne, onda da joj omogući da uči vjeru. Možete živjeti sa ženom, a ja njoj želim, ja njoj kule i gradove, a na drugom svijetu u džehennem da istrpaš. Dakle, to je njeno najveće pravo.
da se brineš za njenu vjeru. Kao što se brineš za jelo i piće i kada se razboli da je liječiš, ovo je dakle najpreče. Ti se brineš za dunjaluk, dunjaluk će biti i proći, ali ahiret je vječan. Moraš da se brineš i za njenu vječnost. Pa dakle, ukoliko osoba nije učena, ne može on sam da podučava svoju suprugu, onda mora da joj obezbijedi vrijeme, mjesto, mogućnost da uči svoju vjeru. Da nauči makar osnovne propise vjere. Vidimo dakle iz ovog hadisa isto stid. Žene se nisu miješale s muškarcima, dakle, čuvale su sebe, vodile računa o sebi, bile su stidljive, dakle, i u tome moramo ih pomoći, omogućiti na takav način, dakle, da sačuvaju svoj stid, a ne, dakle, da se s muškarcima gurkaju kao što je poznato, jel tako? Poslanik alejhi selam kad je rekao ashabima, ova vrata džamije su vrata za žene. Prije toga su i muškarci i žene izlazili na, bilo je više vrata, pa je rekao, ova vrata su za žene. Kaže Abdullah ibn Omer, nikada više na ta vrata ja nisam izašao. I džamije. To je za žene i za žene. Nema dakle miješanja, nema miješanja s njima. Treba je dakle čuvati. Vidimo dakle iz ovog hadisa na kraju, hadis postiče na strpljenje prilikom gubitka djeteta. Ako Allah propiše da neko od naše djece umre, najmanje što se traži od nas jeste da budemo strpljivi. To je prije svega dokaz lijepog mišljenja o našem gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, zatim dakle i put do ove nagrade. Ovdje u hadisu se spominje žena. Pitaju učenjaci da li je isti propis i za babu. Ovdje kaže poslanik alejhi selam, koja god od vas doživi da joj umre troje djece. Jer to isto misli se i za oca. Da će i njemu biti štit ako se strpi na gubitku troje ili dvoje djece. Je li to, dakle, dokaz da će i njemu biti štit od džehennemske vatre ako se strpi? Ako kao vjernik spremno dočeka? Pa kažu, Allah najbolje zna da i babo biva ožalošćen, njemu teško pada, kao i majci, svakako majci više, ali i njemu također. A ovdje je rečeno koja od vas doživi zato što se samo ženama obraćao, tada poslanik sallallahu alihi wasallam. I vidimo dakle iz ovog hadisa da su djeca muslimana koja umru prije godina punoljestva, dakle ovdje je riječ o dvoje, troje djece koja umru prije punoljestva, da su takva djeca u džennetu. Da su takva djeca jeli u džennetu. Vidimo iz ovog hadisa da je dozvoljeno ženi da postavi pitanje muškarcu i da diskutuje s njim na jeli edebli način, jeli naučitiv, krajnje moralan način. Staćemo ako Bog da ovdje, pa inšallah htjela nastaviti. Sljedeće poglavlje je također bitno. Ako neko ima Buhariju, dakle nek malo pročita te hadise i te kako su bitni za današnje vrijeme. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.